Dragi novosađani, dragi sugrađani, da popričamo o tome kako možemo da grejanje u našem gradu učinimo bolje. Za početak, najbolje je kada svi mogu da troše taman onoliko koliko im treba. Zato smo započeli uvođenje novog sistema praćenja podstanice koje omogućava regulaciju i očitavanje tačne količine toplote pružene vašoj kući ili stanu u skladu sa površinom koju stan zauzima u odnosu na ukupnu površinu zgrade. Time će vaš račun biti usklađen sa vašom potrošnjom. Ova rešenja su potvrđena pozitivnim iskustvima i standardima koja važe širom Evrope, gde su se pokazala kao delotvorna za postizanje racionalnije potrošnje, pa samim tim i ekonomski i ekološki isplativa za sve građane. Novi sistem distribucije, novi sistem naplate. Zato što samo zajedno možemo da učinimo sve što je potrebno za topao grad. Za Novi Sad. Vaša Novosadska toplana.